Zdravo, zdravo. Ljubav nam je neophodna da bismo se zdravo razvijali. Danas to zvuči kao očigledna stvar, ali 50. i 60. godina prošlog veka naučnici koji su se bavili razvojem dece nisu smatrali da je maženje i pažnja nešto što je previše dobro za dete. Više su na to gledali kao na neki bonus. Neki su čak smatrali da je to štetno. Onda se pojavio jedan psiholog, Harry Harlow, koji je rešio da to naučno istraži. Radio je dosta kontraverzne eksperimente i kroz to je pokazao koliko su rana povezanost, maženje i emocionalna bliskost bitni da bi dete normalno odrastalo. 1958. godina, Wisconsin. Harry Harlow odvaja mladunče rezus majmuna od majke. Inače, ovi majmuni se koriste u raznim eksperimentima i danas. 2017. u Kini su čak uspeli da kloniraju rezus majmuna. Ali da se vratimo na eksperiment. Harlow hoće da reši staru dilemu. Zašto beba voli majku? Zbog hrane ili zbog nečeg drugog? Pravi dve veštačke majke. Jednu od žice sa mlekom, drugu od mekanog frotira sa lampom koja emituje toplotu, ali bez hrane. U eksperimentu je učestvovalo 16 mladunaca majmuna. Eksperiment je trajao 165 dana. Mladunci su provodili i do 18 sati uz plišanu majku, a provodili su samo sat vremena hraneći se kod žičane majke. Kad bi se uplašili, kad bi naučnici u kavezu bacili mehaničku igračku, mladunče nije trčalo majci koja ga hrani, trčalo je ka majci koja je mekana. Now, Mr. Collingwood, wouldn't you say that if you frightened a baby, that it went running to its mother, was comforted, and then all the fear disappeared and was replaced by a complete sense of security that baby loved its mother? Inače, mnogo volim ove naučnike iz 50. i 60. godina prošlog veka. Svi imaju tako dramatičan način izražavanja. Harlow je zaključio, vezivanje nije proizvod ishrane, vezivanje je dodir, toplina, prisustvo. Danas to stoji u svakom udžbeniku razvojne psihologije, ali 1958. godine to je bila revolucija. Posle plišane majke, Harlow je išao dalje. Pravio je žičane surogat majke koje su bockale mladunce, prskale ih vodom, izbacivale vazduh pod pritiskom kako bi ih što više uplašio ili odvojio od žičanih majki. Međutim, mladunci su se uvek vraćali. Pravio je komore za potpunu izolaciju. Neki majmuni su u njima provodili više od godinu dana. Većina je izašla psihički razorena, trajno. Njegovi eksperimenti su u značajnoj meri pokrenuli savremeni pokret za zaštitu životinja u eksperimentima. Danas se njegova etika smatra neprihvatljivom. Niko ne sme da radi majmunima ono što je Harlow radio. Loša vest je da, nažalost, sami sebi radimo slične stvari. Teoriju afektivne vezanosti prvobitno je razvio John Bowlby, britanski psihoanalitičar, pokušavajući da razume intenzivan stres koji doživljavaju odojčad odvojena od roditelja. Beba ne traži samo hranu, beba traži stabilno, toplo, predvidivo prisustvo. Iz tog prisustva izlazi sigurno vezivanje. Iz sigurnog vezivanja sposobnost da se kasnije nosiš sa svetom, ljudima, partnerima. Ako prisustva nema ili je hladno i nepredvidivo, izlaziš sa anksioznim, izbegavajućim, dezorganizovanim vezivanjem. To se ne resetuje, nosiš ga ceo život. 60 godina znamo ovo. Izgleda da smo mi eksperiment. 40% tromesečnih beba redovno gleda u ekran u Americi. 90% dvogodišnjaka. Pedijatri to zovu digitalna cucla. Deca koja do 2. godine provedu 4 ili više sati dnevno ispred ekrana imaju 5 puta veću verovatnoću kašnjenja u govoru, 3 puta veću verovatnoću problema sa rešavanjem zadataka. Harlow je majmunima dao žičanu majku koja ih barem hrani, telefon ne daje ni to. Jedan od 2 odrasla Amerikanca je prijavio da se osjeća usamljeno. Mladi između 15 i 24 godina starosti imaju 70% manje socijalnih interakcija sa vršnjacima nego pre 20 godina. Hronična usamljenost
ima istu smrtnost kao pušenje 15 cigareta dnevno. Veći faktor rizika od gojaznosti i fizičke neaktivnosti. Sociolog Robert Putnam je u knjizi Bowling Alone mapirao kolaps onoga što je nazvao treća mesta, kafane, klubovi, crkve, biblioteke. Mesta koja nisu ni posao, ni kuća. Broj bliskih prijatelja kojima Amerikanci kažu da mogu da se povere prepolovljen je od 1985. godine. Procenat onih koji kažu da nemaju ni jednog bliskog prijatelja kome bi se obratili utrostručen je u istom periodu. Kod nas to još uvek nije slučaj, ali se, nažalost, druženje uglavnom dešavaju u ugostiteljskim objektima. OnlyFans. Preko 4 miliona kreatora. Preko 305 miliona registrovanih korisnika. Godišnji prihod platforme 1,3 milijardi dolara. Najbolje plaćeni kreatori kažu da im glavni prihod više ne dolazi od eksplicitnog sadržaja, nego od personalizovanih poruka. Plaćena pažnja po komadu. Znači onaj termin prodavačice ljubavi. Bukvalno. Twitch i YouTube Live. Istraživanje sa Stanforda iz 2023. pokazalo je da preko 30% redovnih gledalaca streamera prijavljuje značajno emocionalno vezivanje za osobu koja ih lično ne poznaje. To su sve simulacije plišane majke. Herolov je radio nešto okrutno, znao je da je okrutno, pisao je o tome. Ono što danas postoji nije laboratorija i nije slučajnost. Eksperiment je dizajn. Sean Parker, prvi predsednik Facebooka, kaže: mislili smo kako da potrošimo što više vašeg vremena i svesne pažnje. Da bismo to postigli, davali smo vam malu dozu dopamina svaki put kada bi neko lajkovao ili komentarisao. Iskorišćavali smo ranjivost u ljudskoj psihologiji. Pronalazači, dizajneri, ja, Mark i drugi znali smo to i uradili smo to svesno. Tristan Harris, bivši dizajner, etičar u Google, 2016. je rekao: vaš telefon je dizajniran kao slot mašina, svaki put kada ga otključate, igrate. Pull to Refresh Guest, koji su 2009. izmislili za Twitter aplikaciju, direktno je pozajmljen iz mehanike kazino slot mašina, iste neurološke šeme koje su detektovane iste godine kada je Harlow radio sa majmunima. Adam Alter, profesor na Sternu, 2017. godine je dokumentovao da prosečni korisnik dodirne svoj telefon 2600 puta. Top 10 korisnika preko 5400 puta dnevno. Evo prihoda velikih tech firmi iz 2024. godine. Meta, prihod 164 milijarde dolara. TikTok, preko 110 milijardi. Google reklame, 264 milijarde. Sve je to prihod od pažnje. Ovo nije teorija zavere. Ne postoje 4 čoveka koja sede u nekoj sobi i smišljaju strategiju. Postoji nešto još banalnije. Tržište koje je pronašlo formulu i optimizovalo je. Svaki kvartal agresivnije. Ako si u poslednjih nekoliko godina osetio anksioznost, depresiju, hroničnu iscrpljenost bez jasnog razloga, najverovatnije nije problem u tebi. Svaki put kad posegneš za telefonom, tržište ti servira žicu obučenu u pliš. Nemam uputstvo za digitalni detoks. Sam moraš da se izboriš sa svim izazovima. Ćao!